أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori u vezi smrti Hazreti Omera radijallahu anhu. Hadis koji sam naveo u prošloj hudbi izgleda da nam govori da je bio sabah namaz kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio napadnut. I također u ovom hadisu se spominje da je on bio u džamiji. U drugom hadisu nalazimo da čim se to desilo, da su ga odmah prebacili u njegovu kuću i da se namaz obavio poslije. Alama ibn Hajar, komentator Buharija, je rekao, dodao je još jedan hadis ispod ovog i napisao da je Ibn Abbas prenosi kada je Hazreti Omer radijallahu anhu počeo da krvari mnogo i onasvijestio se, da ga je on odnio sa nekoliko drugih ljudi njegovoj kući. I da je Hazreti Omer radijallahu anhu bio u toj nesvijesti sve dok se nije razvidjelo napolju, i kada se probudio, osvijestio, pitao je da li su ljudi klanjali njihov namaz. I ja sam mu odgovorio da, klanjali su. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, osoba koja zanemari svoj namaz nije istinski vjernik. Onda je uzeo abdest i klanjao namaz. Isto je spomenuto u Tabkatul Kubra da je Hazreti Omer radijallahu anhu odnešen njegovoj kući i Abdurrahman bin Auf je predvodio namaz. I također se prenosi da je Abdurrahman radijallahu anhu tad proučio dvije najkraće sure. To jeste suru Al-Asr i sura Kevsera. Na drugom mjestu se prenosi da je proučio suru Al-Asr i Al-Kafirun. U Tabkatul Kubra u vezi ovoga se spominje, kada je bio napadnut Hazreti Omer radijallahu anhu, rekao je Abdullah bin Abbasu da ode i da nađe ko je pokušao da ga ubije. Abdullah bin Abbas kaže, otišao sam, kada sam izašao iz njegove kuće, vidio sam grupu ljudi da stoje i nisu bili svjesni šta se je desilo. Upitao sam ih ko je napao Hazreti Amirul Mu'minin. Rekli su Allahov neprijatelj i rob od Mugira bin Šuba ga je ranio i on je također ranio druge, i kad su ga uhvatili onda je se ubio istim tim nožem. A poslije su historičari istraživali da li je ubistvo Hazreti Omera radijallahu anhu bilo nešto kao osobno od ove osobe ili je to bilo kao planirano od mnogo drugih. I došli su
doveli su zaključak da to nije bilo njegovo osobna mržnja prema Hazreti Omeru radijallahu anhu i da je to bila jedna spletka. Nalazimo da je ovaj Ebu Lulu Feruz ubio Hazreti Omera kao zbog svoje neke ljutnje. Inače u ovim historijskim zapisima se spomene incident koji se je desio i takav je zaključak da je ovaj čovjek imao kao tu ogromnu mržnju prema halifi. Kako god ovi neki skori ili novi historičari su ovo analizirali i kažu da jednostavno ovo nije moglo se desiti samo iz mržnje ove jedne osobe. Radije to je bila jedna ogromna spletka koja je planirana od drugih ljudi i on je taj čin izvršio. I neki iz Perzije, Harmazan, koji je se predstavljao kao musliman, nalazi se da je i on bio dio tog planiranja. Ovi moderniji historičari i biografi koji bi jednostavno postavljaju pitanje zašto ovi stariji zapisi kroz historiju ne analiziraju kompletan događaj u vezi smrti Hazreti Omera radijallahu anhu. Al-Bidaja ve Nehaja, jedna vrlo važna historijska knjiga u kojoj se spominje, jedino u njoj se spominje da Hurmazan i Fena su bili kao upleteni u ubistvo Hazreti Omera radijallahu anhu. Muhammed Reza Sahib je jedan od ovih historičara koji misli da je to bio jedan veći dio planiranja ubistva. On piše u svojoj knjizi Sirat Umar Faruk da Hazreti Omer radijallahu anhu nikada nije dozvolio da zarobljenici ulaze u Medinu, sve dok Mugira bin Šuba, koji je bio guverner u Kufi, dok mu nije poslao pismo, on je rekao da ima vrlo sposobnog roba i tražio je da mu se da dozvala da ga dovede u Medinu. On je rekao da je on vrlo iskusan u raznim zanatima i da će biti od koristi. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda napisao nazad pismo Mugiri i dozvolio mu da ga pošalje u Medinu. Hazreti Mugira mu je dao da plaća porez 100 dirhama i on je rob je otišao kod Hazreti Omera radijallahu anhu i bunio se kao da je to puno za njega da plaća. Onda ga je Hazreti Omer radijallahu anhu pitao kakav on posao radi i on je objasnio i onda je Hazreti Omer rekao da taksa koja je ili ovaj porez koji je njemu dat džizija da plaća je bila u skladu sa njegovom zaradom. On je otišao od Hazreti Omera, ali je bio vrlo ljut na njega. Hazreti Omer radijallahu anhu je čekao nekoliko dana i onda kada je vidio istog ovoga roba da prolazi pored njega, pozvao ga je. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao, čuo sam da praviš mlin za mljevenje žitarica kao vrlo snažan i dobar. On se okrenuo rob ljutito i rekao, ja ću napraviti za tebe mlin o kojem će ljudi, kao svi će pričati u vezi toga. Kada je ovaj rob otišao ili okrenuo se od Hazreti Omera, Hazreti Omer se okrenuo prema svojim ashabima i rekao da je ovaj rob sad njemu prijetio. I nekoliko dana poslije on je napao Hazreti Omera sa tim svojim nožem koji je sakrio. Ebu Lulu je držao tu mržnju prema Hazreti Omeru radijallahu anhu zbog toga što su Arapi osvojili njegovu zemlju i on je postao kao rob i oni su smijeli njihovog kralja. I kad bi god vidio mlade kao robove, uvijek bi ih kao dirao po glavi i govorio bi, Arapi su uništili naše buduće generacije.
Ebu Lulu je naoštrio taj svoj nož i umočio ga je u otrov i odnio ga je kod nekog čovjeka i pitao kao šta misliš u vezi ovoga. On je rekao koga god kao taj nož će da ga ubije. Hurmazan je bio jedan od perzijskih komandanata i poslije je bio zarobljen u Fusteru. Kad su ga doveli u Medinu, on je pitao kao gdje su stražari za vašeg halifu i tako to slično. Oni su rekli on nema ni stražara ni nikakvih ljudi oko sebe. On je rekao kao pa on mora da je onda kao poslanik. On je posle primio islam i Hazreti Omer radijallahu anhu mu je dao mjesečnu kao tu platu od 2000 dirhama i dao mu je mjesto da boravi u Medini. In Tabqat ibn Sad hadis prenosi da je Abdurrahman vidio taj nož kod ovih drugih neki ljudi i pitao ih je zašto koriste takav nož. Oni su rekli da zato što oni ne diraju rukama meso, oni sjeku to meso s tim nožem. Hazreti Ubejdullah bin Umar je upitao Abdurrahmana da li on zaista vidio ovaj nož kod ove dvojice ljudi. On je rekao da i onda je Hazreti Ubejdullah bin Umar uzeo mač i ubio ih i oba dvojicu. Hazreti Osman je onda pozvao Hazreti Ubejdullah bin Umar i upitao ga šta ti je navelo da ubiješ ovu dvojicu, jer oni su živjeli kao pod zaštitom. Kad je čuo ovo, Hazreti Ubejdullah je bacio Hazreti Osmana na zemlju, a drugi su okupili da zaštite Hazreti Osmana od Ubejdullaha. Kada su pozvali Hazreti Ubejdullah da dođe kod Hazreti Osmana, on je bio stavio svoj mač u oklop, ali Abdurrahman radijallahu anhu mu je rekao da ostavi mač. Ovo je znači hadis koji ja spominjem uz Hazreti Osmana, Allah zna najbolje šta je istinito, a šta ne. U drugim hadisima također se spominje u vezi smrti Hazreti Omera radijallahu anhu. Sejd bin Musaib prenosi da kad je Hazreti Omer radijallahu anhu bio ubijen, Hazreti Abdurrahman bin Ebu Bekr je rekao, prošao je pored tog ubice Hazreti Omera, taj Ebu Lulu, i da je on šaputao sa ovom dvojicom. I kada je prišao njima, oni su pobjegli, ali im je ispao taj nož. To je bio specifičan nož sa dvije oštrice i onda je upitao da se to pregleda, taj nož. I kada su radili inspekciju tog noža, taj nož je bio isti kao što je Abdurrahman bin Ebu Bekr opisao ga. Kada je Hazreti Ubejdullah bin Umar ovo čuo od Abdurrahmana bin Ebu Bekra, otišao je, pozvao je Hurmazana. Kada je izašao, Hazreti Abdullah je odveo ih da vide konje i on je išao ispred njega, ispred Hazreti Ubejdullaha i on ga je tad napao. Hazreti Ubejdullah kaže kada je pao na zemlju, kao proučio je da nema drugog Boga osim Allaha. Onda je otišao i pozvao je ovog drugog čovjeka koji je bio kršćanin, koji je došao kod Hazreti Sada bin Ebu Vakasa kao pomoćnik u Medinu. Taj kršćanin se zvao Džufejna. Kad ga je Hazreti Ubejdullah napao sa svojim mačem, on se je prekrstio. Onda je Hazreti Ubejdullah otišao da ubije kćerku od Ebu Lulu. Ona je govorila da je muslimanka. Taj dan Hazreti Ubejdullah je imao namjeru da poubija sve te zatvorenike u Medini. Muhadžiri su bili protiv ovoga, pokušavali su ga zaustaviti, ali se on Allahu zakleo da će ih sve kao pobiti.
i ignorisao je muhadžire. Hazreti Amar bin Alas on je pokušao toliko da ga urazumi i onda je on na kraju dao Hazreti Amaru bin Alasu njegov mač. Svi ovi detalji nam govore da je ubistvo Hazreti Omara radijallahu anhu bilo isplanirano. To zapisuju ovi koji su tog mišljenja da je bilo isplanirano ubistvo. Hurmazan je iskoristio ovu ljutnju i mržnju Ebu Lule protiv Hazreti Omara radijallahu anhu. Oni dvojica su bili zarobljenici. Kad je Hurmazan bio poslat u Medinu, on je od straha primio islam zato što se bojao da će ga halifa kao ubiti. Tabkat ibn Sad ima hadis koji prenosi, u tom hadisu se prenosi da je Abdurrahman bin Auf vidio nož s kojim je Hazreti Omer radijallahu anhu bio ubijen. I Sejd bin Musaib prenosi, u Tabariju je zabilježeno i tu isto se zabilježeno je da je Abdurrahman bin Ebu Bekr vidio nož i kad je prišao tome Ebu Lulu, ova dvojica su pobjegli i oni su ispustili taj nož. I kad je Ubejdullah bin Umar bio informisan u vezi ovoga od Abdurrahmana bin Ebu Bekra, onda on je otišao i ubio i oba dvojicu. I kćerku također od Ebu Lulu. Da Ubejdullah bin Umar nije ovako brzo reagovao, onda bi se oni doveli i ispitivali, sve bi se moglo saznati u vezi njihovih planova, ali ako stavimo sve ovo događanja što smo naveli, možemo da vidimo da je bilo isplanirano i da je izvršivač ovoga bio samo taj Ebu Lulu, ali planovi su rađeni od drugih. Dr. Muhammed Hussein Hekel, koji je također historičar, piše u svojoj knjizi: otkad su se zemlje od Iranaca, Perzijaca, Rimljana oduzele njihove vlasti, pobjede se desile, on kaže da su oni imali veliko neprijateljstvo prema Arapima, generalno, ali posebno prema halifi Islama. I on kaže, iako je Hazreti Omer zabranio da ovi sa strane dolaze u Medinu i borave, mala količina njih je bila prisutna i oni su vjerovatno to isplanirali, a ovaj je znači izvršio to ubistvo. Znamo iz ovih zapisa da jednostavno oni su imali ogromnu mržnju protiv njega. Ovo je bio direktan plan da bi oni kao oslabili jedinstvo Arapa, ali on je moglo detaljno se ispitati zato što je izvršivač Ebu Lulu se ubio i ovi drugi su bili ubijeni, tako da se nije moglo skroz detaljno ispitati. I on je odnio ovu tajnu u svoj grob. Opet i on navodi da kada je Hazreti Abdurrahman bin Auf vidio ovaj nož kojim je Hazreti Omer bio ubijen, rekao je da je prije dan nego što se ovo desilo vidio ovaj isti nož kod ove dvojice. I također navodi da su inspektirali ovaj nož i da je bio identičan nož kakav je on opisao. I ovaj historičar također navodi da ovo su znači dokazi koji su vrlo jasni da nam pokažu da je ovo ubistvo Hazreti Omera radijallahu anhu bilo isplanirano. I da su Hurmazan i Džufejna imali taj nož i bilo je i drugih svjedoka koji su govorili da su jednostavno vidjeli kako se dogovaraju ili su vidjeli ovaj nož u njihovom posjedovanju. I prema oba dvojici svjedoka oni govore da su ovo vidjeli noć prije ovog ubistva. I također postoji mogućnost da je bilo još ovih koji su učestvovali u tome planiranju. I ovaj historičar također navodi da kada je Abdullah
Ubejdullah bin Umar ili Ubejdullah bin Omerov sin, otišao kod ovog prvog, pozvao ga je napolje i pitao ga nešto u vezi konja i onda ga je napao i je rekao la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Također on navodi već navedeno da je kada je ovog kršćanina koji je došao u Meku zato što je bio brat po mlijeku od Hazreti Sada bin Vakasa, on ga je doveo u Medinu da podučava ljude da pišu i čitaju i kada ga je napao Ubejdullah je rekao da se kršćanin prekrstio. Naravno i drugi sin Hazreti Omera radijallahu anhu je bio ljut i razočaran šta se desilo, a također majka vjernika Hazreti Hafsa je također bila u istom stanju. Kako god ovo nije bilo dozvoljeno prema islamskom šerijetu da se osoba radi svojih vlastitih nekih osjećaja da uzmu zakon u svoje ruke. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegove halife jednostavno uvijek bi dovodili pred pravdu zločince i onda poslije diskusije kazne bi im bile izrečene i naravno stvar bili bi kažnjeni, ali nije bilo tako da jednostavno osobe mogu kao da izvršavaju ove kazne. I kada je Hazreti Ubejdullah čuo saznao šta se ovo desilo, prava i ispravna stvar je trebala biti da ode i da pita halifu i naravno stvar ako im je kazna donešena, onda bi mogao da je izvrši. Tako u svakom slučaju halifa bi odlučio da li treba da bude samo jedan kažnjen ili svi i jednostavno da se nagovijesti da ovo nije bilo njegovo pravo da to izvrši, trebao je halifa, ali možda stočar govori da jednostavno Hazreti Osman tad možda ne bi mogao odmah da izvrši istraživanje u vezi ovoga, ali stočar kao zapisao je da raniji historičari jednostavno samo spominju šta se je desilo, opisuju događaj, taj incident, ali ne spominju da je ovo bio plan od više ljudi. I kao i na današnjici debata se vodi u vezi ovoga. Što se tiče svi ti dokaza i faktora, jednostavno možemo vidjeti da je bilo isplanirano zato što se ovo i dalje nastavilo i znamo da je Hazreti Osman radijallahu anhu također bio ubijen, naravno sad s drugačijim planom, ali na kraju Allah najbolje zna koji su svi bili uključeni. U drugom hadisu se prenosi da je Omerov sin bio s njim i on kaže da su ljudi govorili Jazakumullah khair, da je Allah uz tebe. Na ovo im je Hazreti Omer radijallahu anhu odgovorio, rekao je da se nada i da ih također se boji. Ovi su ga ljudi pitali da postavi sljedećeg halifu. On je rekao da ja nosim teret vaš i na ovom i na budućem svijetu. On je rekao niti želi da bude odgovoran, niti želi bilo kakvu nagradu na ovom svijetu. Ako ja to uradim, onda ću raditi isto ko halifa prije mene, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, jer je on imenovao i u smislu to je se mislilo da nema ništa loše u tome, ali ako vas ostavim i ne navede nasljednika ko će naslijediti hilafet, onda kao ostavit ću vas u lošijem stanju, neću vas ostaviti kao u stanju onoga koji je bolji od mene, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je
rekao da Ebu Bekr radijallahu anhu bude njihov halifa. Izvinjavam se, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji nije ostavio nas kao nasljednika iza sebe. I Hazreti Abdullah je rekao, kada sam čuo ove riječi, znao sam da Hazreti Omer radijallahu anhu neće reći ko je sljedeći halifa. U Sahih Muslimu u hadisu se prenosi, Hazreti Ibn Umar govori da je otišao kod Hazreti Hafse radijallahu anha, a ona je rekla, da li si ti svjestan da tvoj otac neće postaviti nasljednika poslije njega? Ja sam joj rekla, ne, on neće to uraditi. Hazreti Hafsa je rekla, da, hoće. Hazreti Ibn Umar kaže, ja sam joj rekao, kao zakleo se njoj da će ponovo razgovarati sa Hazreti Omerom radijallahu anhu u vezi ovoga, i šutio sam do sljedećeg jutra. I kaže, osjećao sam kao da nosim planinu na sebi zbog ovoga što sam rekao. On kaže, sljedeći jutro sam otišao kod Hazreti Omera radijallahu anhu i pitao je u vezi naroda i rekao sam mu šta sve ljudi govore. I onda je rekao, čuo sam nešto što ljudi govore i zakleo sam se da ću i tebi ovo reći. Oni misle da ti nećeš navesti nasljednika posle tebe. Činjenica je, ako neko hrani tvoje ovce ili stado i onda dovede i samo i ostavi kod tebe, onda ljudi inače misle da je ta osoba napustila to stado. Slično, zaštititi ljude je od veće važnosti nego ovo. On kaže, Hazreti Omer radijallahu anhu se složio što sam ja rekao i onda je gledao ispred sebe. Onda je pogledao u mene i rekao, uzvišeni Allah će da sačuva, zaštiti njegovu vjeru. Ako ja ne imenujem mog nasljednika, onda će to biti slično kao što je uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A ako ja imenujem nasljednika, onda će to biti slično kao što je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu uradio. Hazreti Ibn Umar, sin Hazreti Omerov, je rekao, ja sam znao čim je on spomenuo Hazreti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, da on nikada neće nešto izabrati drugačije nego što bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, i znao sam da neće da imenuje ko će da ga naslijedi. U još jednom hadisu se prenosi da je neko rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu da u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada je on odlazio sa ovog svijeta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio izuzetno zadovoljan sa Hazreti Omerom radijallahu anhu. Također Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je bio zadovoljan s njim. Poslije on je boravio među ashabima i svi ashabi su bili zadovoljni. On mu je rekao, ako sada nas napustiš, znaj da će ashabi biti zadovoljni sa tobom. Hazreti Omer radijallahu anhu mi je rekao to što spomenuo, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan sa mnom. To je jedino iz razlog tome je Allahovom milošću. I onda spomenuo kako je Hazreti Abu Bekr bio zadovoljan sa mnom, i to je također zbog Allahove milosti. A što se tiče sad što spominješ, što se tiče tebe i ashaba, ja nisam zabrinut za sebe, ja sam više zabrinut za vas. Tako mi Boga rekao je i da imam zlata kao što je mislim da je rekao kao planina, ja bi to sve dao kao fidiju, kao sadaku, da se sačuvam Allahove kazne. Onda govoreći u vezi ajeta da Allah će zaista dati mir umjesto straha, Hazreti Musa radijallahu anhu kaže,
da halife nisu nikada prošle kroz takav period gdje su se bojali, iako jesu, to je bilo zamijenjeno s mirom od Allaha dželešanuhu. Zaista Hazreti Omer je bio ubijen, ali ako mi razmislimo o tim činjenicama i dokazima, mi znamo da se on nije bojao smrti. On se non stop molio Allahu da mu Allah podari da umre kao šehid. Znači osoba koja se moli čitav dan, ne čitav život da bi postao šehid, moli se Allahu, onda kako neko može može neko da kaže da je ta osoba se bojala smrt i da Allah je njegovo stanje pretvorio u mir. Mi znamo da je Hazreti Omer radijallahu anhu se molio Allahu dželešanu, govorio bi: Allahu moj, podari mi da postanem šehid u Medini. I onda kako neki mogu da navode da je on se bojao da bude ubijen kada imamo ove dokaze. I znači ovaj ajet koji sam naveo da jednostavno za halife ne postoji strah, jer je Allah dželešanuhu obećao, i ako prolazimo kroz strah da će to da zamijeni mirom i sigurnošću. Halifet Omsi kaže ovo trebamo dobro da razumijemo. I Hazret Muslim Maud je rekao, ja kada sam pročitao u vezi Hazreti Omerove molitve da postane šehid u Medini, razmišljao o tome i kako da se moli. To bi značilo da ovi neprijatelji moraju da dođu i napadnu Medinu. I da taj napad bi bio toliko snažan, jer morali bi, da bi došli neprijatelji do halife, znači svi ostali muslimani bi prvo bili ubijeni. Kako god, Allah dželešanu je primio u dovu Omerovu radijallahu anhu i također da bi postane šehid, ali također je i sačuvao čast muslimana i neprijatelji nisu došli u Medinu. I znači u vezi toga ogromnog napada na Medinu od neprijatelja jedna zla osoba je to uradila iz Medine. Onda Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu spominje u vezi oslobađanja naredbe da se oslobađaju robovi. Prvo naređenje jeste da se oslobode ti robovi i da se ne traži ništa od njih za uzvrat, da to radimo radi svoje jednostavno dobre volje. Ako osoba ne može to da uradi, onda bi trebali da i dalje da ih oslobode, ali kao da oni otkupe tu svoju slobodu. I treća opcija bi bila da ako ta osoba ne može da otplati zarobljenici, znači su postajali kao robovi prije, i ako ta osoba nema porodicu koja će ga podržati i otkupiti, ili ako on nije imućan, ili ako njihova vlada to ne uradi, onda treća opcija je bila da se on dogovori sa tim vlasnikom da odradi svoju slobodu. Ali to jeste da odmah postaje oslobođen čovjek koji radi za tu osobu, plaća raten za svoju slobodu. Ostatak novca koji zaradi je jednostavno njegov. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio ubijen od sličnog roba koji je također otplaćivao kroz svoj rad svoju slobodu. I njegov vlasnik je se dogovorio s njim kako da otplaćuje, i sve to posle nekog vremena ovaj rob došao i žalio se Hazreti Omeru kao da je njegov vlasnik stavio kao ogromnu svotu novca da on otplaćuje za svoju slobodu. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu ispitao koje poslove radi i vjerojatno analizirao njegovu zaradu, rekao mu je da nije to previše
i da on u stvari plaća vrlo malo prema njegovoj zaradi, vrlo malo plaća. Kada je ovo Hazreti Omer odlučio, ovaj rob je bio vrlo ljutiti i smatrao je zato što je on Iranac, a njegov vlasnik je Arap, da je Hazreti Omer uzeo stranu Arapa. I zbog ovoga je ove njegove ljutnje je sljedeći dan napao Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori da dvije stvari mogu čovjeka odvesti na stranputicu. Jedno je mržnja, drugo je ljubav. Nekad osoba stvori toliku mržnju radi nevrijednih stvari. Možemo, Hazreti Muslim kaže, možemo da pogledamo u vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu. Radi ovakvog malog nekog problema šta se je desilo Hazreti Omeru radijallahu anhu. Muslim Maud radijallahu anhu kaže jednom je neko, Hazreti Muslim Maud sad ponovo navodi incident koji smo već čuli, da kada je radio za svog vlasnika, on se dogovorio da otplati svoju slobodu i pošto u to vrijeme ljudi koji su bili stolari ili imali neke specifične zanate, oni su dosta zarađivali. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je dao vrlo malu cijenu da otplaćuje svoju slobodu. On je ostavljao, imao je dovoljno novca za sebe, ali ovaj rob je bio nezadovoljan i na kraju zbog te ljutnje i nezadovoljstva i mržnje on je ubio Hazreti Omera radijallahu anhu i jednog dana on je pravio ove mlinove koji melju žitarice i rekao Hazreti Omeru kao napravit ću ja za tebe dobar taj mlin, i neko je rekao Hazreti Omeru da kao on tebi prijeti. Halifatul Mesih kaže da je ovo što je Hazreti Muslim Maud naveo je slično što je već spomenuo na početku hutbe i govori o istom ovome robu. Kao što sam na početku spomenuo da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao kao ova osoba meni prijeti, ovdje je zapisano kao da je neko drugi rekao Hazreti Omeru on tebi prijeti. Ovaj ashab je rekao da jednostavno na ton s kojim je on govorio je navodio na to da je to prijetno. I sljedeći dan je Hazreti Omer radijallahu anhu bio napadnut. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže znači osoba poput Hazreti Omera radijallahu anhu koji je jednostavno bio izvanredan je znači ubijen radi 3,5 a ne to su neka vrlo mala svota novca. Ali ovakvi ljudi mislim da njima nije važno da li to bilo, kolika je ta količina, oni to rade da bi ugasili tu svoju neku mržnju ili osvetu u sebi. I kao kada je ovaj ubica Omerov bio upitan zašto je to uradio, on je rekao da jednostavno je to uradio iz osvete. Ovo ranije nisam spomenuo, ali vjerovatno su imali kao dobili su malu priliku da upitaju zašto je to uradio dok su ga hvatali i da je on to izgovorio. Posle ovoga on je ubio sebe. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje kaže ovaj događaj i dan danas je ostavlja kao utisak na islam u vezi smrti Hazreti Omera radijallahu anhu. Sad smo malo dalje navodi o tim detaljima, nekada kad je neko stariji, ljudi se mentalno pripreme na to da će ta osoba da ih napusti. Ali slučaj Hazreti Omera radijallahu anhu je bio, iako je on imao 63 godine, on je bio vrlo zdrav i snažan i niko se nije nadao tome. Jednostavno muslimani tad nisu bili ni spremni kako da nastave poslije njega. I ljudi nisu bili spremni da
imaju novog halifu. I zbog toga jednostavno ti ljudi nisu razvili tu konekciju sa Hazreti Osmanom radijallahu anhu kao što su trebali. I zbog toga Islam je došao u takvo stanje. I onda u vrijeme Hazreti Alija radijallahu anhu još gore stanje se desilo. I prema zaključku Hazreti Muslima Mauda radijallahu anhu jednostavno da je ovo bio jedan od razloga i posljedica šta se je desilo islamu poslije pravednih halifa. Hazreti Muslima Maud radijallahu anhu također spominje u časnom Kur'anu je vrlo jasno naređeno ako treba da se drži da se osigura sigurnost ljudi, onda 50% ili polovina muslimana trebaju da uzmu u svoje ruke tu ulogu. I onda Hazreti Muslim kaže, na primjer, u vrijeme rata, ako 1000 ljudi, 500 njih može da drži stražu dok ostali klanjaju. Ako danas sad ne postoji opasnost, onda manje ljudi treba da drži stražu, ali uvijek treba da se drži. I onda navodi slučaj Hazreti Omera radijallahu anhu. On kaže dok je Hazreti Omer predvodio namaz i drugi svi bili okupirani namazom, jedna loša, zla osoba je napala njega. I onda Hazreti Muslima kaže ako postoje osobe koje smatraju da ne treba da se drži straža, ti ljudi jednostavno to je zbog njihove nedostatka znanja. Ovo uopće ne ide i ne kosi se sa islamskim učenjem. I on kaže možemo to da usporedimo kao da osoba koja je došla da se bori i strijela ga pogodi i ta osoba počne da briše svoju krv i bježi i govori znači o Allahu probudi me iz ovog sna. Kroz istoriju možemo da naučimo gdje ashabi nisu poduzeli mjere opreznosti, da zbog toga su znači bili na gubitku. Kada Amar bin Alas radijallahu anhu je otišao da u osvajanje Egipta i kada je osvojio to mjesto, on bi predvodio namaz i nije imao nikoga da stražari. Kad su ovo neprijatelji vidjeli da u to vrijeme kada je namaz, svi su znači predani namazu, oni su sakupili jedan dan i poslali oko 300 vojnika i oni su napali, znači čim su stigli, zato što muslimani nisu bili naoružani, počeli su da im odrubljuju glave. Historija nam pokazuje da na taj dan stotinama ashaba ili vojnika je bilo ubijeno. Jednostavno ljudi nisu mogli da shvate šta se dešava dok nije ogroman gubitak života se desio. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo u vezi ovoga, rekao im je, zar niste vi svjesni toga da morate imati patrol u toku namaza ili stražu. Ali Hazreti Omer radijallahu anhu nije znao da će se isto desiti dok je on u Medini. I posle ovoga ashabi su se pobrinuli da kad god se namaz klanjao, da su uvijek imali nekoga da stražari. Halifatul Masih kaže, već sam spominjao u vezi ovih detalja, da je Hazreti Omer radijallahu anhu pitao njegovog sina Abdullah bin Omere, odi i vidi koliko sam dužan. I kad je on provjerio, imao je 86.000 dirhama duga. Onda je Hazreti Omer rekao, o Abdullah, ako možeš otplatiti ovo od naše porodice, onda to isplati. A ako ne možeš, onda pitaj pleme Benu Adi bin Ka. Ako i oni ne mogu, onda pitaj Kurešije, ali ne pitaj nikog drugog. Ashabi su znali da njihov vođa, koji je živio toliko jednostavnim životom, ovaj dug nije bio da je potrošio na sebi.
Oni su znali da je njegova novac potrošen na siromašne i zbog toga se zaduživao. I zbog ovoga je Abdurrahman bin Auf rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu, zašto ne uzmeš iz blagajne i ne otplatiš ovo? Hazreti Omer nije bio zadovoljan ovim, rekao je Bože sačuvaj, to nije želio da uradi. Onda je rekao svom sinu Abdullah bin Omeru da uzmi da to bude tvoja dužnost da isplatiš moj dug. I njegov sin je prihvatio ovu odgovornost i Hazreti Omer radijallahu anhu nije bio ni ukopan, a njegov sin je sazvao neke muslimane i kršćane da oni budu svjedoci da je on isplatio njegov dug. I nije petak prošao, on je otišao, Abdullah bin Omer je otišao kod Hazreti Osmana radijallahu anhu i isplatio taj sav dug. Također je i tad imao svjedoke. Što se tiče Hazreti Omera radijallahu anhu, da je njegov dug otplaćen, postoji još jedan hadis koji govori, Hazreti Ibn Umar prenosi da kada je Omerova smrt radijallahu anhu bila blizu, on je naveo svoj dug. Hazreti Omer radijallahu anhu je pozvao Hazreti Abdullaha i Hafsu radijallahu anha. Rekao je, ja imam neki dug i ja želim da se sretnem sa Allahom u stanju gdje nemam nikakvog duga i da bi otplatili ovaj dug, prodajte ovu kuću u kojoj je živio. Rekao je, ako i dalje kao ima duga, onda pitajte od Benu Adi, ali ako i tad ima duga, onda da pitaju od Kurešija i nemojte da pitate nikog drugog. Hazreti Abdullah je otišao kod Hazreti Muavije posle smrti Hazreti Omera radijallahu anhu i Muavija je kupio ovu kuću i ta se kuća zvala Darul Kaza. Hazreti Abdullah je prodao kuću, otplatio je dug, to jeste ta kuća se tako dobila to ime, to znači kuća koja je otplatila dug. Halifatul Mesih kaže još detalja je ostalo, ja ću ih spomenuti u budućnosti. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر